Rukometaši Radničkog i Šida odigrali su utakmicu 13. kola prve lige Vojvodine sa ekipom Metalca iz Futoga, a susret je odigran u prepunoj sportskoj hali u Šidu i završen nerešenim rezultatom 26-26. Kako je protekla utakmica, rekao je Boško Živković iz ekipe Metalca. Imali smo stvari u svojim rukama na početku drugog poluvremena, imali smo dosta šanse, nismo iskoristili, to je to. X je realan rezultat i u Šidu je teško bilo igrati, tako je bilo i danas, to je to. Domaća ekipa i pored podrške brojne publike sa tribina nije uspjela da ostvari pobedu u ovom susretu, kaže Ilija Miličić. Utakmica je protekla neizvesno vrlo, bod smo osvojili, pomerili smo se dalje i trudit ćemo se u narednom delu prvenstva da budemo još bolji, da se pomerimo sa začelja. Da li je bilo šanse da pobedite? Bilo je. Posljednji šut smo imali za pobedu, nismo iskoristili. Šta je tu, idemo dalje. U narednom meču ekipa Radničkog i Šida odlazi na gostovanje u Novi Bečej kod ekipe Jedinstva.